Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Fleksibilno radno vreme za zaposlene roditelje još nije popularno kod većine poslodavaca u Srbiji, niti su skloni finansijskoj pomoći, pokazuje istraživanje o usklađivanju rada i roditeljstva koje je danas predstavljeno u Privrednoj komori Srbije zajedno sa novom strategijom za podsticanje rađanja. Ministarka za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović je ukazala da je veoma važno da se i kompanije uključe u aktivnosti za dostizanje većeg nataliteta u Srbiji. Slavica Đukić-Dejanović izjavila je da je finansijska podrška majkama od 1. jula ograničena na 4 dece u skladu sa mišljenjem Svetske zdravstvene organizacije da do 4. porođaja nema rizika po zdravlje majke. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore u vrednosti od 150,4 miliona dinara za investicije u oblasti obrazovanja u 2018. godini. Sredstva su dobile 53 ustanove, odnosno osnovne srednje škole, preškolske ustanove i domovi učenika za rekonstrukciju, adaptaciju, sanaciju i investiciono održavanje objekata. Predsednik pokrajinske vlade je podsjetio da su prošle godine iz pokrajinskog budžeta podržana 122 projekta, te da su izvedeni radovi u 109 ustanova. Na teritoriji opštine Stara Pazova na posao čeka 1787 lica. Među nezaposlenima u opštini Stara Pazova najviše je, pored lica bez zanimanja i stručne spreme kojih ima oko 1000, i oko 130 lica koji su završili gimnaziju ili ekonomsku školu. Posao traži i 55 mašinskih tehničara konstruktora, 52 prodavca robe svakodnevne potrošnje, 38 automehaničara, 37 krojača i konfekcionara, kao i po 30 prodavaca, bravara, tehničara drumskog saobraćaja i strukovnih ekonomista. Na evidenciji i 28 medicinskih sestara i u proseku po 20 ekonomista za financije, računovodstvo i bankarstvo sa 6. stepenom stručne spreme, frizera za žene i birotehničara. U velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi danas je održano predavanje inovatora i pronalazača Ljubiše Ćirića. Inovator više od pola veka prenosi svoja znanja i tehnološke ideje i patente onima koji rade u agraru, građevinarstvu, mašinstvu, metalskoj struci i ekologiji. Za 56 godina je izumeo brojne tehnologije za izgradnju plastenika, mini hladnjača, objekata za uzgoj pečuraka, farmi i ambara za kukuruz. Najviše pažnje je privukao deo vezan za građevinarstvo, gde je Ljubiša prikazao kako se može napraviti montažna kuća za jedan dan. Upravo ovaj izum će svoju svetlost dana ugledati u inostranstvu, gde će nastaviti i svoju karijeru. U susret najvećem hrišćanskom prazniku Vaskrsu, koji će pravoslavni vernici proslaviti u nedelju 8. aprila u hramu prepodobnog Cisoja Velikog i Sveta Petke u Novoj Pazovi, od danas do 10. aprila služit će se svete liturgije u jutarnjim i večernjim satima. U ponoć između Velike subote i nedelje, kroz sam centar naselja do novog hrama Svete Petke, ići će Vaskršnja litija, dok je Vaskršnje jutarnje zakazano za prvi dan Vaskrsa. U nedelju nakon večernjeg bogosluženja, koje je zakazano za 18 časova, delit će se Vaskršnja jaja i odabrati najlepše obojeno, ukrašeno i najtvrđe jaje. Pozivaju se pravoslavni vernici da na Veliki petak donesu što više cveće u 9 časova za kada je planirano ukrašavanje Hristovog groba. Pričašćivanje će se vršiti na Veliki četvrtak, subotu i prvog dana ovog praznika. Sutra oblačno, mestimično sa kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom, minimalna 12, maksimalna dnevna 21 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.